Glavni dokazi nama još uvijek nisu dostavljeni, a konkretno kada se radi o mom klijentu, to je snimak kamere iz prostorija stranke pokojnog Olivera, sa jedne strane, s druge strane, listinzi poziva koje je kosovsko tužilaštvo dobilo od tužilaštva Republike Srbije, radi upoređenja da li je Dragiša tog jutra zvao lice koje se pretpostavlja optužnicom ili nije.